koje su aktivne mere podrške zapošljavanju i kakav vid podsticaja nudi 12 raspisanih javnih poziva koje finansira Republika, predstavljeno je poslodavcima u prostorijama Kikinske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje. Cilj promocije je poziv poslodavcima da konkurišu, kako oni koji su već imali saradnju sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, tako i poslodavci koji je do sada nisu ostvarili. Na ovaj način smo hteli da im damo šansu da i oni učestvuju, jer svakom poslodavcu svaka finansijska potpora dobro dođe. Dakle, mi smo raspisali javne pozive 31. januara ove godine. Raspisano je 12 javnih poziva. Poslodavci mogu naći tekst javnih poziva i zahteve na sajtu Nacionalne službe, a isto tako ako se obrate našim kolegama u službi, mogu dobiti tekst javnog poziva, a isto tako i zahteve, i naravno naši saradnici će im pomoći, oni koji do sada nemaju iskustvo, i da popune te zahteve i da pripreme dokumentaciju potrebnu po javnom pozivu. Među 23 prisutnih poslodavaca bilo je i onih koji, zahvaljujući dobrom iskustvu saradnje sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, nameravaju ponovo da apliciraju na neke od javnih poziva. Naše iskustvo sa Nacionalnom službom je do sada bilo uspešno. Kao preduzetnik, prošle godine smo uzeli teže zapošljive radnike na godinu dana i imamo divno iskustvo, tako da i ove godine, ako budemo uspeli, da apliciramo isto na taj javni poziv. Što se tiče udruženja žena, tu smo aplicirali zadnje 4 godine za žene sa invaliditetom koje su radile 4 meseca poslove vezane za održavanje i zaštita životne sredine u Banatskom Velikom selu. Prošle godine republičkim merama zapošljavanja bilo je obuhvaćeno 208 osoba sa evidencije nezaposlenih, a plan je da ih ove godine bude 250. Mi svake godine imamo od strane i pokrajine raspisivanje javnih poziva i finansiranje angažovanja nezaposlenih lica. Javni poziv očekujemo od strane pokrajine negde u martu mesecu i imamo neke naznake da će se 4 programa finansirati, a isto tako grad Kikinda svake godine, znači, usvaja lokalni akcioni plan, što je i ove godine učinjeno, i njime je predviđeno da se finansira 39 nezaposlenih lica koja će biti angažovana na programu javnih radova, jer smo videli da je to najveće interesovanje poslodavaca za taj program. Javni pozivi imaju različit rok za konkurisanje. Najkraći je za javne radove do 15. marta, za samozapošljavanje rok prijave je 31. mart, dok su pojedini konkursi otvoreni do kraja godine.